Bez većih problema, fudbaleri Bana zabeležili su novu ukupnu osmu pobedu u sezoni i ostali prvi pratioci lideru iz Kraljeva. U 12. kolu šumarijsko-raške zone Bane Gruža 4:0. Od starta naš tim je imao inicijativu, uglavnom se igralo na polovini gostiju, a na prvi gol se čekalo do 31. minuta. Mladi Guberinić manirom iskusnog strelca dovodi bele u vojstvo. Iako najniži na terenu, odlično se pozicionirao i savladao golmana gostiju. U nastavku susreta u svega 5 minuta Rašani su rešili pitanje pobednika. Prvo je Sulejmanović duplirao vojstvo u 47. minutu, a par minuta kasnije odlični Ćirović povećava na 3:0. Tačku na utakmicu stavio je Mihajlović u 89. minutu. Bio je glavni zadatak pred utakmicu bilo da pobedimo, da pokažemo jak karakter i da pokažemo da smo bolji od protivnika. Imamo taj rivalitet već 2-3 godine, uvek su utakmice protiv njih teške, ali mislim da smo danas pokazali ko je trenutno bolji. Dva kola do kraja ovog jesenjeg dela prvenstva, gostovanje u Kragujevcu. Pa, cilj iz ova dva kola jeste da osvojimo 6 bodova i da ostanemo gore u borbi za prvo mesto. U narednom kolu Bane gostuje Zastavi u Kragujevcu. Rudar nije uspeo da nastavi niz dobrih rezultata. U 11. kolu Lige Raškog okruga poražen je u Delimeđu u subotu od ekipe Koštan Polje sa 2:0. Poraz su doživjeli i fudbaleri Biljanovca. U 11. kolu Međuopštinske lige ekipa Popović i Vrnjci slavila je u Vrnjačkoj Banji rezultatom 4:0. Na drugoj strani prethodnog vikenda uspešni su bili fudbaleri Granita. U 9. kolu Gradske lige grupa Ibar kao gosti savladali su Staru Čaršiju iz Kraljeva sa 2:0 i ostali na drugoj poziciji na tabeli. Rukometaši Bana zabeležili su treću pobedu sezoni, drugu zastopnu. U 5. kolu druge lige Zapad u nedelju popodne na svom parketu savladali su ekipu Beli Anđeo iz Prijepolja rezultatom 26:15. Najefikasniji u redovima našeg tima bili su Radovanović, Milićević i Brunčević sa po 5 pogodaka. Po 4 puta u lisu strelaca upisali su se Čorbić i Milosavljević. Golmani Guđević i Arsović upisali su po 11 odbrana. U 5. kolu regionalne fudbal lige grupa Zapad, fudbaleri kluba malog fudbala Raška savladali su ekipu Karanovac iz Kraljeva rezultatom 7:0 i ostali na samom vrhu tabele.